Poštovani gledatelji Hel Huba, dobrodošli u emisiju u kojoj ćemo ugostiti kandidata za europarlamentarne izbore. Jako nam je drago da nam ste pridružio, evo upravo u ovoj predizbornoj, ja bih rekla, utrci, mladi perspektivni pravnik, ravnatelj ljekarni Splitsko-dalmatinske županije, dr. Ante Mihanović. Doktore Mihanoviću, hvala evo što ste izdvojili svoje vrijeme uz brojne obaveze. Znamo se već dugi niz godina, evo i kroz ljekarničke krugove, zaista ste bili jedan od najaktivnijih predstavnika i zagovornika zapravo za uspješno moderno ljekarništvo. Što vas je motiviralo evo da zaista potražite, ja bih rekla, nastavak svoje profesionalne karijere i na području europskih politika kao potencijalni kandidat za Europski parlament? Pa evo, prije svega ljudi koji su me predložili, koji su procijenili da bih se trebao naći u utrci na ovoj listi, po meni najboljoj listi, predvođenom našim premijerom Andrejem Plenkovićem, koji je zaista u pogledu europskih politika napravio najviše za Hrvatsku, a to mi svakodnevno možemo vidjeti. Ono što je jako zanimljivo, upravo ste sa svojom ustanovom ljekarni Splitsko-dalmatinske županije zaista napravili vrlo kreativne iskorake, napravili moderne pomake u ljekarničkoj skrbi, vizionarski pokrenuli galenski laboratorij kojim ste pokrili zapravo ne samo cijelu Hrvatsku, nego i čitavu regiju. Koliko na neki način pratite onaj duh europske moderne zdravstvene skrbi, ali između ostaloga koliko upravo ta Europa može učiti evo i od Splita, odnosno od vaše ustanove? Pa evo, kao što ste sami rekli, mi smo napravili jedan proizvodni pogon, naš galenski laboratorij, kojeg smo napravili sukladno GMP standardu i na neki način razvijamo farmaceutsku industriju. Mi volimo kazati za naš proizvodni pogon da je to embrio farmaceutske industrije u Dalmaciji i na to smo jako ponosni. Iako to nije bio jednostavan i lak poduhvat, mislimo da smo time zapravo, osim proizvodnje, stvorili i dodatna znanja i vještine kroz ljude, kroz specijalizacije iz tehnologije, iz analitike, kontrole, lijekova, registracije i sve ono što ide uz jednu takvu proizvodnju. Ali naravno, ne želimo na tome stati, nego u svakom segmentu želimo hrvatsko ljekarništvo približiti europskome, pa čak bi se usudio reći i napraviti određene stvari bolje. Tako smo implementirali i takozvanu robotsku ljekarnu. Dakle, ono što pomaže magistrima farmacije i farmaceutskim tehničarima da jednostavnije obavljaju svoj posao, ali da pritom više vremena provedu sa pacijentima u savjetovanju. Ili novi koncept koji smo željeli magistralne laboratorije unutar naših ljekarni otvoriti, da ih ljudi mogu vidjeti, da zapravo osvijestimo ljude što se sve to radi u ljekarni, što sve to ljudi mogu dobiti od strane ljekarne, koje sve usluge ljekarna može proizvesti i kako je zapravo na neki način razvijati tu individualnu terapiju. Ono što je jako važno, većina građana možda kod nas niti ne zna, da je gotovo 75% zakona u Hrvatskoj donešeno upravo na europskoj razini. Možda se dojma da nismo dovoljno, ja bih rekla, pogotovo u zdravstvu, čak i politički pismeni na način da razumijemo važnost europskog sudjelovanja u ovakvim dijalozima, dakle sukreiranja europskih politika koje pak imaju jednako tako utjecaj na naše zdravstvo, naše zdravstvene politike. Da li je i vas upravo to motiviralo da se na neki način uhvatite u ovu utakmicu i da zaista suvereno sukreirate europske politike koje bi donijele boljitak možda i našem zdravstvu, našim građanima, našim pacijentima? Pa evo, upravo kao što ste rekli, dakle, politike se kreiraju na području Europske unije, mi smo dio te obitelji i na neki način trebamo i provoditi te politike, pogotovo moramo sudjelovati u kreiranju tih politika. Meni je posebno drago što je veliki naglasak stavljen na preventivu i vidim u tom segmentu jako djelovanje ljekarni. Dakle, da ljekarne trebaju svoje dodatne usluge usmjeravati u smislu preventive, pogotovo u smislu dijabetesa i hipertenzije. I zato postoje europska sredstva, ukoliko budemo mudri, ukoliko to budemo znali isprezentirati, da napravimo programe koje će s jedne strane pomoći našem zdravstvenom sustavu, pomoći ljekarni kroz dodatne usluge, ali zapravo najviše pomoći našim građanima, jer ćemo kroz određene screening testove moći ranije uputiti eventualne nove bolesnike u zdravstveni sustav i tako
pomoćni i bolesnicima, ali i zdravstvenom sustavu u smanjenju samih troškova. Naravno, velike politike se provodi na razini Europske unije i oko lijekova. Vidimo da su velike rasprave, pogotovo u današnje doba defektura, kako i na koji način osigurati svim stanovnicima Europske unije jednaku dostupnost lijekova. I tu zapravo pokazujemo onu snagu, pogotovo mi koji smo dolazimo iz malih država članica, tu se pokazuje snaga Europske unije da zapravo želimo zajednički kreirati politike unutar Europske unije, izjednačiti sve građane unutar Europske unije da svi imamo istu dostupnost. Sad je na nama kako i na koji način ćemo to iskoristiti, kako i na koji način ćemo uhvatiti ritam sa Europskom unijom i najrazvijenijim državama članicama, a vidimo kroz proteklo razdoblje da taj ritam i taj korak hvatamo sve brže i brže. Evo Ante, možda polako privodeći ovaj razgovor kraju, nije slučajno da se nalazimo upravo ispred NSK gdje je bilo prije 4 godine povijesno predsjedanje Hrvatske Europskom unijom. Mnogi nisu znali možda ni vrijednost toga, ali danas kada se osvrnemo u ove 4 godine, unatoč pandemiji, Hrvatska je dobila jako puno sredstava europskih fondova da uistinu transformira ne samo svoje zdravstvo, nego ja bih rekla u cjelini i društvo. Vi ste između ostaloga napravili izvrstan iskorak sa svojim galenskim laboratorijem i danas praktički možemo reći da evo ste izvorište inovacija magistralnih galenskih pripravaka za cijelu regiju. Koliko je to važno evo u doba mogućih kriza, pandemije i slično, da ste u svakom trenutku spremni osigurati ono što je potrebno, recimo za lijekove koji možda nisu dostupni na tržištu? Pa evo, upravo kao što ste rekli, dakle, već u ovim krizama se pokazala važnost našeg Galenskog i na to smo jako ponosni. Kad smo zapravo mogli pokazati koliko je naša domovina suverena na tim proizvodnim stvarima koje u tom trenutku trebaju našoj domovini, našim sugrađanima. Pa smo u korona krizi praktički u jednom trenutku jedini proizvodili dezinficijense i antiseptike, preko 250 tona smo ih proizveli. Ili sad nedavno bilo je nestašica ibuprofen čepića, opet za naše najmlađe, ili paracetamol sirupa, i mi smo uspjeli odreagirati kroz 10 dana jer imamo tehnologe, imamo ljude, imamo strojeve, imamo opreme i proizvodnu i analitičku, da smo mogli u tim kriznim situacijama reagirati. Ili sad nedavno kad je bila nestašica antibiotskih sirupa, opet za naše najmlađe, tu smo pokazali koliko smo snažni i jaki kao društvo. I mislim da moramo biti hrabri, pogotovo ljekarnici u Hrvatskoj moraju biti puno hrabri, puno odvažniji, odluči se na hrabre poteze. Ja vjerujem sa puno rada, zalaganja, marljivošću, da će ti potezi sutra uroditi plodom. Mi smo napravili jednu proizvodnju, sada mala ekskluziva, pripremamo se za sljedeću zgradu, idejno rješenje je već gotovo, tako da ja očekujem da ćemo mi taj embrio u narednim godinama sve više i više razvijati, donositi nova znanja ovdje u Hrvatsku, u Dalmaciju, a isto tako i ta znanja koja imamo spremni smo podijeliti sa svim ljekarnicima u Hrvatskoj, da zapravo ta naša mala proizvodnja, ta embrio farmaceutske industrije bude dom svim ljekarnicima u Hrvatskoj. Jako mi se sviđa taj jedan inovativni mindset koji ste usadili općenito u kulturu svoje ustanove. Vrlo često se i vaše kolege, vaši djelatnici pojavljuju na nizu stručnih skupova gdje zaista pokazuju najbolje prakse. Ja sam imala čast evo zaista surađivati sa nekima od njih. Zaista nastojite usaditi u njih tu jednu proaktivnost i vizionarstvo koje nam vrlo često nedostaje možda unutar našeg tradicionalnog zdravstvenog sustava. Vi ste ipak možda evo i kroz svoju edukaciju i neke menadžerske funkcije na neki način možda vidjeli potencijal toga da se ljudi puno otvorenije ne odvažuju na neki način iznijeti svoje ideje na stol. Pa ljude treba potaknuti i realno svi mi moramo izaći iz svoje komfort zone. A kad izađemo iz komfort zone, tada smo spremni i moramo biti spremni na kritike i na određena pitanja. Jako često ljudi, a pogotovo hrvatski ljekarnici, nisu na to spremni. Ali ukoliko želimo nešto napraviti, ukoliko želimo napraviti iskorak,
ukoliko želimo zapravo ono povijesno iskustvo koje Hrvatska ima u ljekarništvu nadograditi i zapravo biti istinski predstavnici hrvatskog ljekarništva, jer ipak je ljekarništvo na ovim područjima jako dugo, imamo dugu tradiciju, mislim da i sada u budućnosti moramo biti predvodnici i zapravo osmišljavati i kroz europske politike razvoj ljekarništva i biti predvodnici, i baš zbog toga evo na neki način potičemo i naše ljude, naše zaposlenike da kroz usvajanje novih tehnologija, novih znanja, novih vještina pružimo dodatne usluge i na kraju krajeva da svi živimo u jednom kvalitetnijem, boljem i zdravijem društvu. I evo Ante, na kraju našeg današnjeg druženja, htjela bih da podijeliš sa našim gledateljima tko je zapravo dr. Ante Mihanović kada dođe doma nakon izazovnih sastanaka, brojnih obaveza, kada okačiš svoj stako, ja bih rekla, u hodniku i na neki način budeš onaj Ante, mlada osoba u Hrvatskoj sa 40 godina koja treba graditi jedno perspektivnije društvo za svoju obitelj. Koliko je važno da ti, evo, sa svime onime što si postigao, pokažeš i našim mladima, pogotovo ovoj generaciji Z, da Hrvatska jednako tako ovisi i o njihovom angažmanu, dakle da ne sjedimo, ne kritiziramo, nego da svoju budućnost uzmemo u svoje ruke sa svojim idejama i svojom proaktivnošću. Pa evo, mislim da se ne može odvojiti osoba, poslovni život i ovaj privatni život, jer ako nešto radite sa srcem, unesete emociju i ta emocija vas nekako prožima i stalno razmišljate, ali evo, nastojim sa svojim djetetom, sa svojom ženom provesti neko kvalitetno vrijeme. Nažalost, nema ga baš puno previše, ali ono kad smo zajedno, da zaista iskoristimo ga na kvalitetan način. Ono što bi ja zapravo mladim ljudima poručio u Hrvatskoj, da budu izvrsni. Jer izvrsnost je ta koja kreira i stvara dodanu vrijednost. I to jako često znam naglasiti i studentima na farmaciji. Dakle, izlazak iz komfort zone, dopustiti da vas neko propituje, dopustite sami sebi da imate ideje, dopustite da sanjate. Ja sam sanjao da ćemo zajedno sa timom nešto napraviti, dovesti jedan dio farmaceutske industrije u Dalmaciju i danas je to tu. Sanjamo da ćemo je razviti, jer snovi su ti koji nas pokreću i nikad ne smijemo zaboraviti sanjati i nikad ne smijemo izgubiti ono dijete koje sanja u nama. Jer bez obzira što moramo usvajati znanja, vještine, puno i predano raditi, biti marljivi, zapravo emocija i snovi su ti koji nas pokreću. Nešto ono što nosimo u sebi. Pa evo, ja pozivam sve mlade ljude da budu izvrsni, da vjeruju u sebe, da vjeruju u svoje ideje i da budu hrabri iznijeti ih i realizirati.